Jasno nam je, ko želi da vrati avete prošlosti, da ponovo živimo u strahu, da ponovo objašnjavam da sam dobar momak, da nisam loš, da u svijetu gdje odam kažem da smo Srbi dobar i pošten narod, da želi mir, Evropu i stabilnost, a ne nemir, ne na stabilnost, ne na izvjesnost. Sjećam se, naravno pobjeda. Radikali su moja omiljena tema. Uvijek se bavim njima. Na svoj način imam šta da kažem o njihovoj politici. Sjećam se kada su negdje 98. ušli u vladu sa Miloševićem, Šešelj je izobećavao mnogo što šta. Obećao je penzionerima da će mi biti bolje. Obećao je ljudima u Srbiji da će biti bolje. Nakon 6 mjeseci pred vladom Srbije, poniženi penzioneri traže Šešelja i Tomu Nikolić. Izlaze, penzioneri kažu, obećao ste nam penzije. A Šešelj, mrtav vladan, kaže, ko vam je kriv što ste nam vjerovali?